Na član 10. amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Da li neko želi reč? Kolega Perić, izvolite. Malo da vam pomognem i da vam dam odgovor zašto nema ovih tamo sa naše desne strane. Pa nema i zato što su mnogo krali, pljačkali, otimali, što su građane Srbije zaveli u crno, a kad je u pitanju njihova i vaša politika, nema tu neke velike razlike. I jedni i drugi imate zamišljeni put ka Evropskoj uniji i poslušnost, i to velika poslušnost prema međunarodnim finansijskim organizacijama. To je nešto što je skoro potpuno identično. Ali kad su u pitanju penzioneri, vi ste u ovom članu 10 predloga zakona rekli da se izjednačavaju prava bračnih i vanbračnih drugova, pa to je zakon, porodični zakon rekao i mislim da to ne treba posebno naglašavati, nema ni potrebe. Mi kad kažemo, a ko je vama rekao, neko je jednom rekao da 2012. odnosno 2014. godine je potpuno prazna kasa i vi sad to nastavili i produžavate, e da niste doneli vi take te mere, da niste uzeli ili možda je ispravnije reći oteli. Nemam ja problem da upotrebim i tu reč od penzionera, kakva bi tu situacija bila i šta bi se tu desilo. I da vam kažem na što to liči, to je prosta stvar, to je kao kad bi neki štediša imao u banci 1000 evra. I sad mu banka to uzme, a onda mu kaže, ako za 3 godine budete imali i dalje mogućnost da štedite, daćemo vam kamatu umjesto dosadašnji 2%, daćemo vam kamatu sa 3%. I to neće važiti samo za vas, nego će važiti i za druge. Pa rekli ste da postoji solidna osnova za povećanje penzija, za povećanje zarada na osnovu uvećanog nacionalnog dohotka. Pa to je rezultat valjda povećanja toga. A ono ste uzeli nešto na što niste imali pravo i sad se traži samo da vratite. Ali to vodimo računa o penzionerima, meni pomalo liči. Malo pre sam rekao da je veliki doprinos u punjenju budžeta imalo uvođenje objedinjene naplate, poreza i doprinos. Jer poslovne banke nisu mogle ili nisu htjele da kontrolišu to u prethodni 11 godina pre 2014. i imali smo za posledicu to što smo imali. I umjesto da se ti tvorci i predlagači takvog načina naplate poreza i doprinosa ne nagrade, nego da se zaštite, oni i profesionalno su zlostavljani od strane nekih, pa nisam siguran da su čak dobronamerni prihvaćeni u Ministarstvu financija. Reč ima narodni poslanik Milanka Jevtović Vuković, izvolite. Zahvaljujem. Apsolutno sam saglasna sa mišljenjem vlade, jer naravno član 10 ne treba brisati. Zašto? Zato što su odredbe člana 10 potpuno u saglasnosti sa Ustavom Republike Srbije, odnosno da su ostvarivanju prava na porodičnu penziju izjednačavaju vanbračni i bračni partneri, upravo ono kako Ustav i kaže. Naravno da s obzirom na popis stanovništva iz 2011. godine, starih od 50 godina koji žive u vanbračnoj zajednici ima oko 2% i svakako da ovo neće izazvati nešto mnogo veća sredstva za isplatu porodičnih penzija, ali svakako ovo stvara najpre pravnu sigurnost kod vanbračnih supružnika, a zatim stvara i materijalnu sigurnost. Izjednačavanje bračnog i vanbračnog druga, sem što je u ostvarivanju prava na porodičnu penziju, sem što je u saglasnosti sa Ustavom, kao najvišim pravnim aktom Republike Srbije, u saglasnosti je i sa svim drugim dokumentima, odnosno zakonima u praksi Republike Srbije, ali i sa svim drugim međunarodnim dokumentima koji su sastavni deo pravnog zakonodavstva Republike Srbije, a odnosi se na zabranu diskriminacije po bilo kom osnovu. Zahvaljujem. Pravo na repliku narodni poslanik Sreto Perić. Pa prvo ja moram da kažem, ako je to potrebno zbog javnosti, da ja koleginicu Vukojičić izuzetno cenim zbog njene aktivnosti koju ona ima, tako reći, svakodnevno u ovom parlamentu. Da, da, gospodine Mirčiću, mi nismo tražili da se briše član 10. Ovo je slično kao koleginica Olivera, što je jednom rekla, nego da član 10 postoji, nego ova intervencija. Porodični zakon je rekao da su bračni i vanbračni partneri potpuno izjednačeni. U ovom zakonu, ali bi to onda bio neustavan zakon,
se moglo reći samo da vanbračni partneri nemaju pravo. Moglo tako, mogao neko tako da predloži, ali on bi bio onda neustavan. Znači, nema potrebe da ponavljam ono što je već definisano porodičnim zakonom. Tamo je rečeno da su izjednačeni, ono kad ste vi pokušali da objašnjavate, da kažete i drugi propisi su to izjednačili, ja sam tu saglasan i to je tako. Pravo na repliku narodni poslanik Milanka Jevtović Vukojičić, izvolite. Jedno od osnovnih pravila je da zakoni između sebe treba da budu u potpunoj saglasnosti. Naravno da ovaj zakon treba da bude u saglasnosti i sa porodičnim zakonom. Do sada nije bilo predviđeno ostvarivanje prava vanbračnog partnera na porodičnu penziju. Upravo ovim izmenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju vanbračni i bračni partner se ima potpuno ista prava u ostvarivanju porodične penzije i naravno da i porodični zakon koji ima niže pravno dejstvo od Ustava apsolutno je u saglasnosti, tu se slažemo. Zahvaljujem.